Do kraja dana nebo nad Srbijom biće vedro, ali vazdušni pritisak je u padu jer nam sa severozapada stiže ovaj talas vlažnog vazduha i u večernjim satima zahvata prvo severozapad Srbije, a u sredu i ostale krajeve donoseći kišu i pad temperature. Do tada bićemo pod uticajem veoma tople vazdušne mase. U najtoplijem delu dana temperatura je do 24 stepena, što je 8 više od proseka. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije, do kraja dana u većem delu naše zemlje biće pretežno sunčano i toplo. Duvaće umeren, a u južnom Banatu i Pomoravlju povremeno i olujni jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura od 20 do 24 stepena. U Timočkoj krajini oblačno i hladno, temperatura do 14 stepeni.